Projekat elektronske fiskalizacije startuje 1. januara, poručuju iz Ministarstva financija. Trgovci koji budu spremni tada će preći na novi sistem, a izaći će se u susret i onima koji zbog trenutne ekonomske situacije nisu u mogućnosti da svoje poslovanje prilagode novom zakonu. Mi ćemo pripremiti izmjenu zakona, u stvari pripremili smo Ministarstvo financija izmjenu zakona koja će predvidjeti taj prelazni period, odnosno što bi rekao moj kolega da je Abazović jednu meku produkciju, a to znači da 1. januara kreće se sa elektronskom fiskalizacijom, međutim do 1. jula će istovremeno funkcionisati i elektronska fiskalizacija i poreski registar kase. Zvanično testiranje novog sistema počelo je 20. oktobra. Do sada se prijavilo više od 150 firmi, uglavnom softverskih kompanija, kažu u Poreskoj. Imamo prijavljenih preko 500 naplatnih uređaja, imamo negdje prijavljenih oko 200 operatera za testiranje. Imamo situaciju da smo već počeli i sa testiranjem same produkcije. Samim tim smo počeli da radimo i neke stres testove koji se tiču produkcije i u ovom trenutku to izgleda jako dobro. Kako bi se podigla svijest javnosti o značaju projekta elektronske fiskalizacije, kreće kampanja Računa se svaki račun, koju sprovode Ministarstvo financija i Poreska uprava. Također, cilj je da građani saznaju više o značaju koji porezi imaju za servisiranje zdravstva, školstva, odbrane, bezbjednosti i kulture, sporta. Pokazivanja društvene odgovornosti od strane svakog poreskog obveznika, ali i svakog građanina koji će putem aplikacije koja je dio ovog projekta moći da provjeri da li su izdati računi u svakodnevnom životu zaista regularni, odnosno da li je obračunati porez na dodatu vrijednost zaista i otišao u državni budžet ili je pak zadržan od strane privrednika i na taj način oštećen državni budžet. Primjena zakona podrazumijeva obavezno korištenje elektronskih kasa. Trgovci koji imaju stare morat će da kupe nove, a oni koji imaju kase novije generacije treba samo da ih prilagode novom sistemu, što košta od 150 do 300 eura. Ivana Vučinić, Prva televizija.